Teretni voz naletio je na putničko vozilo na putnom prelazu Brđani između Vranjaka i Koprivne na području Modriče. Jedno lice teže je povrijeđeno. Nažalost, nerijetko u medijima čitamo ovakve i slične naslove. E o bezbjednosti na pružnim prelazima jutros razgovaram sa Radenkom Bjelošević, višim stručnim saradnikom za rad sa jedinicama lokalne samouprave u Agenciji za bezbjednost saobraćaja i Radom Cvijanovićem, direktorom sektora za upravljanje i regulisanje saobraćaja, propis i razvoj investicija u željeznicama Republike Srpske. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro i vama. Evo, na početku, gospodine Cvijanoviću, šta se tačno desilo na ovom pružnom prelazu i da li je osiguran saobraćajnom signalizacijom? Pa prvenstveno, dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. S obzirom da se navedeni vanredni događaj desio prije dva dana, tačnije 13.6. u večernjim časovima, relevantne komisije ispred Željeznica Republike Srpske, Ministarstva unutrašnjih poslova i ostalih nadležnih institucija su izašle na uviđaj i preuzeli određene aktivnosti u postupku i sleđenje pomenutnog vanrednog događaja, tako da ćemo u narednom periodu tek imati konačna izvještaj vezan za ovaj vanredni događaj. Međutim, što se tiče ovakvih vanrednih događaja, u 99% slučajeva uzrok nastanka ovakvih vanrednih događaja jeste nepoštovanje saobraćajne signalizacije, uglavnom od strane drumskih učesnika u saobraćaju. Tako da i ovom prilikom i kroz kampanju konstantno apelujemo na sve građane da poštuju saobraćajnu signalizaciju, budu oprezni prilikom prelaska putnog prelaza kako bi se zajedno doprinijeli bezbijednosti saobraćaja. Ovaj putni prelaz konkretno je osiguran saobraćajnim znakovima na putu i troglom preglednosti. Bitno je napomenuti da prilikom krštanja mjesta pruge i puta, odnosno putnim prelazima, pravo prvenstva prolaza uvijek imaju vozovi. Juče ste imali sastanak, gospođo Bjelošević, sa predstavnicima Čelinačke opštine. Bili ste i na jednom od pružnih prelaza. Šta je bila tema sastanka? Ja znam da se u kontinuitetu provode preventivne kampanje, apeluje na sve učesnike u saobraćaju, ali izgleda treba još. Da. Da, bili smo u Čelincu, to je nastavak ove godine te preventivne aktivnosti pod sloganom Oprezni paze na pružne prelaze. Tema sastanka je bio isključivo taj prelaz na kome se desila nezgodna, odnosno vanredni događaj prošle godine, gdje je jedno lice smrtno stradalo. Velika je, da nekako kažem, činjenica u tom svemu i nepažnja samih građana da jednostavno da se ne može uopšte povjerovati jer su njihovi predstavnici jedinice lokalne samouprave 2013. godine izmjestili putni prelaz koji je bio i nepregledan i nije bio odgovarajući. Sada je taj prelaz bukvalno po 90 stepeni i jednostavno nevjerovatno je da se dešavaju vanredni događaji. Posle tog izmještanja i uređenja i osiguranja znači putnog prelaza desilo se 2018. pa zatim prošle godine dva vanredna događaja, dvije nezgode, gdje je 2018. dva lica izgubila život, a prošle godine jedno lice. Još da napomenem što je nekako nije za povjerovati da je taj sugrađan njihov, koji znači tu i živi par metara od tog prelaza, on je nastradao. Da, ljudi se opuste, ne razmišljaju, ja bih tako kažemo. E sad, ja bih se sad vratila na kampanju. Oprezni paze na pružne prelaze. Kome je prevashodno namjenjena ova preventivna kampanja i ajde, ako bismo to uporedili statističke podatke, da li ipak imalo, ajde to tako kažemo, daje nekakve rezultate? Da, pa prvenstveno način namijenjena svima. U redu jeste, znači samo jedinicama lokalne samouprave, znači njih posjećujemo koji imaju, znači prugu, to je kroz koji pruga i prolazi. S tim da naravno svima u Republici Srpskoj pa i šire, znači koji prelaze, te prelaze je namijenjena. Pa saglasna sam s tim da ima pomaka, jer znači, da kažem, pod navodnicima osvježena je ta preventivna aktivnost prošle godine. Prošle godine smo bili u svih 12 jedinica lokalne samouprave, znači sve smo ih posjetili. Bilo je još planirano tri jedinice lokalne samouprave, međutim,
ili nemaju više prugu kao što je Bijeljina, ili nemaju prugu u nivou kao što je Zvornik, ili je to uskotračna pruga gdje turistički voz ne saobraća, to jest Višegradu, tako da njih nismo uzeli u obzir. Ove godine smo išli na tu, da kažem, varijantu da posjetimo samo one jedinice lokalne samouprave kod kojih se desio vanredni događaj i gdje su smrtno stradali tokom provođenja, znači, prošle godine kampanje. Tako da su to 4 jedinice lokalne samouprave, nažalost. Bili smo u Doboju, tamo je također, znači, bio vanredni događaj sa smrtnim ishodom. Tu je bio i početak, znači, preventivne aktivnosti. Sad smo nastavili u Čelincu, imamo još, znači, Banja Luku i Prijedor. Ja želim da cijeli ovaj razgovor negdje ima i taj, da tako kažemo, preventivni karakter, ali i da apelujemo. Nerijetko zaista se pretrčava preko šina, ma neće se meni desiti. Dakle, prosto da poradimo na svijesti ljudi. E sad ja moram da kažem da su o ovoj temi, ali i preventivnoj kampanji za jutarnji program govorili načelnik opštine Čelinac i predstavnici policije i ja predlažem da čujemo izjave. Pružni prijelaz u Vijačanima Gornjim, gdje smo od 2014. do 2021. godine imali 4 saobraćajne nezgode gdje su 3 lica smrtno stradala. Imali smo jednu saobraćajnu nezgodu na pružnom prijelazu u mjestu Bojići, gdje je nastupila samo materijalna šteta, i jednu saobraćajnu nezgodu u mjestu Crni vrh na pružnom prijelazu, gdje je samo na vozilu nastala materijalna šteta. Činjenica je da smo prošle godine, kada smo također imali ovu kampanju, u međuvremenu, u toku godinu dana, imali jedno smrtno stradalo lice na pružnom prijelazu u Vijačanima Gornjim, koji ćemo danas posjetiti i gdje smo ustanovili da je dobra preglednost u pružnog prijelaza i da je obezbijeđen sa svim neophodnim elementima koji definišu tu oblast. Međutim, ipak ćemo još dodatno analizirati i razmotriti mogućnosti na koji način povećati bezbjednost saobraćaja kako na tom pružnom prijelazu, tako i na svim ostalim. Vraćamo se našem razgovoru u studiju. Podsjećam, govorimo o bezbjednosti u saobraćaju na prugama Republike Srpske. Gospodine Cvijanoviću, u kakvom stanju su pružni prijelazi? Jesu li oni svi obilježeni na odgovarajući način? Željeznice Republike Srpske, odnosno nadležne službe, u okviru svojih redovnih aktivnosti redovno kontrolišu putne prijelaze i u skladu sa propisanom regulativom nastoji da održavaju putne prijelaze. Svih 248 putnih prijelaza na mreži pruga Željeznica Republike Srpske je obezbijeđeno na odgovarajući način. Znači, razlika je samo u nivou njihovog osiguranja. Imamo 23 putna prijelaza koji su obezbijeđeni svjetlosno-zvučnom signalizacijom sa ili bez polubranika, 13 putnih prijelaza koji su obezbijeđeni mehaničkim branicima kojima rukuju željeznički radnici i preostalih 212 putnih prijelaza koji su obezbijeđeni saobraćajnim znakovima na putu i trouglom preglednosti. Tako da nema neobezbijeđenih putnih prijelaza. A da li postoje oni, ajde tako kažem, neuralgične tačke, da li postoje? Da li postoje neki prelazi koji su, bez obzira, dakle, što su u potpunosti obezbijeđeni, kao što ste rekli, sa obraćenom signalizacijom, koji su negdje rizičniji u odnosu na neke druge? Pa neka logika stvari nam govori da bi, da kažem, neki rizični putni prelaz trebali biti oni sa većom frekvencijom saobraćaja i sa nižim nivom osiguranja. Međutim, svjedoci smo da, znači, bez obzira u kojem vidu osiguranja putnih prijelaza se radi, ukoliko ne poštujemo saobraćajnu signalizaciju, ne budemo dovoljno oprezni, ne pridržavamo se određenih pravila prilikom prelaska putnih prijelaza, dešavaju se, nažalost, ove neželjene scene. Gospođo Bjelošević, koliko je važna saradnja sa lokalnim zajednicama i kolika je zapravo uloga lokalnih zajednica u ovom procesu, dakle, i obezbjeđivanju pružnih prelaza, održavanju pružnih prelaza, tim apelima svakodnevnim od onog najmlađeg uzrasta do nas, ljudi u godinama. Da, pa jeste velika. Naravno, mislim, mi ne bi mogli uraditi na neki način ništa što se tiče prevencije bez njih. Definitivno, sva ta saradnja s njima, počevši od prošle godine, kako je to sve
na neki način i što sam i malo prije rekla, započelo ponovo, jeste dovelo i dalo mnogo značaja. Evo, napomenuću, primjera radi prošle godine u tom nekom toku preventivne aktivnosti, mi jesmo došli na ideju da proširimo tu neku prevenciju, odnosno išli smo sa razglednicama za najmlađe, gdje bi oni sa svojim nekim porukama, sa učiteljicama pisali poruke svojim najmilijima, tako da to je bilo znači prošle godine. Preventivna aktivnost se završila 30. septembra 2021. godine i poslije toga prošle godine dobijam prvo što na kraju godine, zatim ove godine, primjera radi u aprilu, gdje neki koji su dobili te razglednice, sasvim slučajno, kroz neku, kao pogledajte šta smo dobili. Konstantna ta neka priča, kako znači sa subjektima bezbednosti saobraćaja, kako sa jedinicama lokalne samouprave, smatram da je dala neki napredak. Zato što priča se konstantno. Evo, znači, u saradnji sa Željeznicama Republike Srpske, gdje su izradili spot za ovu našu preventivnu aktivnost, pa i uz vašu pomoć, gdje se prikazuje, znači, sada na više televizija, u više termina, čujemo, ljudi se javljaju, vidimo ovo, lijepo je, dobro je, tako da smatram da stvarno ima način nekog pomaka. S druge strane, izradili smo interaktivnu mapu za te prelaze, znači u saradnji opet sa jedinicama lokalne samouprave, gdje što rade greče, gdje ima 248 putnih prelaza, znači sve jedan je, znači, da kažem, su obišli, da, tako da prikazano je, tako da interaktivna mapa je na stranici Agencije za bezbednost saobraćaja već neki period i gdje se može vidjeti sve jedan prelaz i da kažem karakteristike tog prelaza. Također mogu da se vide saobraćajne nezgode koje su se desile, pardon, vanredni događaj, da tako kažu u Željeznicama, odnosno to je njihov termin. Tako da može da se vidi znači kada se desio, koji je to razlog i koje su bile posljedice. I da li to je, sad kad ste već pomenuli tu interaktivnu mapu gdje se jeli vide gdje su se desili ti vanredni događaj, kakvi sa kakvim posljedicama, to evo i vama u Željeznicama daje nekakve smjernice šta treba uraditi. Neophodna je saradnja i sa inspekcijama. Da li je redovan taj inspekcijski nadzor? Da, naravno. Od strane relevantnih institucija redovno se vrši kontrola svih putnih prijelaza na Željeznicama Republike Srpske i naravno da nam, da kažem, svima ide u prilog sva ta saradnja među institucijama kako bi svi zajednički na kraju doprinijeli povećanju same bezbjednosti u saobraćaju, odnosno konkretno na putnim prijelazima. Evo i privodit ćemo razgovor kraju. U kom smjeru će dalje ići vaše preventivne, evo, pitanje o BOM-a, preventivne kampanje? Da li postoji neka država u regionu koja je možda regulisala kako ne samo signalizaciju, već generalno apele, preventivne kampanje? Ko bi negdje nama mogao da bude uzor u tome? Pa sad, ko bi nam mogao biti uzor? Prvenstveno smatram da svaki dio regija je zasebna po sebi. To jest, ne možemo se baš porediti ni sa kim, zato što naš mentalitet je drugačiji, to jest svačiji. Tako da moramo, znači, tamo gdje živimo, tu moramo, znači, tako da se prilagođavamo. Nešto što bi bilo za u buduće jeste, kao što je bio i prvenstveno cilj svih zajedničkih subjekata bezbednosti saobraćaja, jeste, znači, da podižemo nivo bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj, a sa druge strane naglasit ću i treba znači, da se vodi najviše računa o podizanju svijesti samih građana, to jest lične odgovornosti. Ono što je rekao Radem, bez obzira, znači nevjerovatno je to da oni najobezbeđenijim prilazi na neki način umjesto da su da nisu rizični, oni su najrizičniji. Ne znam znači, iz kog razloga, ali opet
da navedem taj dio, znači da bez obzira kakvu god, znači da mi stavili znači prepreku, da kažem, odnosno signalizaciju, onaj koji je naumio da pređe taj prelaz, on će ga preći. On će ga preći, nažalost, ali je tako. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa i evo, dakle, u kom smjeru kampanja da ide, da evo, još jednom apelujemo, ja ću sad samo da se vratim na Srbiju i na brzi voz koji je nedavno počeo da saobraća, jeli, na relaciji Beograd-Novi Sad i nerijetko se dešavaju incidenti. Ljudi bacaju kamenice na taj voz i evo sad su tamošnje željeznice, odnosno tamošnje vlasti odlučile da dronovima nadgledaju voz. Pa jeste, evo, kao što je kolegica Radinka rekla, mi trebamo da nastavimo s ovom preventivnom kampanjom, da što više, da kažem, doprimo do svijesti ljudi, prvenstveno da budu što više oprezni prilikom prelaska putnih prelaza, a naravno Željeznice Republike Srpske uz pomoć relevantnih institucija, vlade, ministarstva, lokalnih samouprava treba da kroz određene kapitalne investicije nastoji da što više putnih prelaza, da kažem, podignu na viši nivo osiguranja, jer sigurno da i tim doprinosimo samoj bezbjednosti saobraćaja. Hvala vam mnogo. U želji da neće biti nezgoda kako na pružnim prelazima, tako i generalno u saobraćaju, da ćemo samo pričati o lijepim i dobrim temama, ali evo mora se i o ovome. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Hvala vama.